potpisivanje ugovora kojim će biti riješeno finansiranje institucija kulture između vlade Tuzlanskog kantona i grada Tuzla najkasnije do 1. aprila. Na univerzitetu u Tuzli uvedeno dosta promjena u proces nastave. Tokom javne rasprave u Tuzlanskom kantonu date primjedbe na 48 od ukupno 94 člana novog zakona o šumama. Na području Tuzlanskog kantona privatizirana polovina od ukupnog broja svih preduzeća komunalne privrede. Projektom razvoja ruralnog poduzetništva u Kalesiji bi trebalo biti plasirano preko milion konvertibilnih maraka. U osnovnoj školi Lipnica planirano više projekata kojima će se unaprijediti kvalitet nastave. Sutra oblačno vrijeme. Namjerno dobar, Tuzlanski pilsner. Dobroveče. Vlada Tuzlanskog kantona i grad Tuzla riješili su problem finansiranja tri institucije kulture. Narodnog pozorišta, Narodne univerzitetske biblioteke Derviš Sušić i Međunarodne galerije portreta. Naime, kantonalna vlada nedavno je usvojila informaciju o aktivnostima poduzetim u cilju definisanja odnosa između grada Tuzla i Tuzlanskog kantona u vezi sa statusom ustanova kulture. Vlada je prihvatila i tekst protokola o redu slijedu aktivnosti povodom ostvarivanja osnivačkih prava i obaveza koji će se zaključiti između vlade i grada. Protokol između gradonačelnika Tuzle i kantonalnog premijera biće potpisan uskoro, dok se potpisivanje ugovora o prenošenju i preuzimanju dijela osnivačkih prava i obaveza očekuje najkasnije do 1. aprila. Vlada kantona prihvatila je tekst protokola o redoslijedu aktivnosti u vezi sa regulisanjem međusobnih prava i obaveza Tuzlanskog kantona i grada Tuzla povodom ostvarivanja osnivačkih prava i obaveza koji će biti zaključen između vlade i grada Tuzla, te ovlastila kantonalnog premijera da u ime vlade sa predstavnikom grada potpiše ovaj protokol. Rezultat je to niza sastanaka održanih sa predstavnicima grada Tuzla, kojim je postignut dogovor kojim je predviđeno da se osnivačka prava i obaveze nad javnim ustanovama Narodna i univerzitetska biblioteka Derviš Sušić u Tuzli i Narodno pozorište u Tuzli raspodijela između Tuzlanskog kantona i grada Tuzla. Na taj način smo stvorili preduslove da donesemo kvalitetne odluke na skupštini Tuzlanskog kantona iz kojih će proizaći dakle ugovori o redefinisanju prava i obaveza kada su u pitanju dvije ustanove kulture, dakle Narodno pozorište i univerzitetska biblioteka. Kada je u pitanju galerija, moram reći da ćemo tu ići na sporazumni raskid ugovora i da će kompletna upravljačka i osnivačka prava preuzeti grad Tuzla. Raspodjelom omjer osnivačkih prava i obaveza u Narodnoj univerzitetskoj biblioteci Derviš Sušić Tuzla bio bi 70:30%, a omjer osnivačkih prava i obaveza u Narodnom pozorištu Tuzla 51:49%. U obje ustanove većinski postotak imaće Tuzlanski kanton. Pored navedenog, dogovoren je mjesečni osnov za finansiranje rada ove dvije ustanove, te da će poslovati kao budžetski korisnici u sklopu trezora Tuzlanskog kantona od 1. aprila ove godine. Vlada je donesenim zaključkom zadužila Ministarstvo financija da u prijedlogu budžeta Tuzlanskog kantona za ovu godinu planira sredstva za Međunarodnu galeriju portreta u Tuzli, Narodnu i univerzitetsku biblioteku Derviš Sušić Tuzla i Narodno pozorište u Tuzli u skladu s prijedlogom plana koji je dostavilo Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta. U cilju provedbe dogovora potrebno je da Gradsko vijeće grada Tuzla i Skupština Tuzlanskog kantona donesu odgovarajuće odluke o prenošenju i preuzimanju dijela osnivačkih prava i obaveza nad ovim ustanovama kulture. Na kolegiju gradonačelnika Tuzle već je usvojen prijedlog odluke o redefinisanju statusa javne ustanove Narodna i univerzitetska biblioteka kao i Narodnog pozorišta. Potpisivanje ugovora o prenošenju i preuzimanju dijela osnivačkih prava i obaveza očekuje se najkasnije do 1. aprila ove godine. Usvajanjem novog statuta Univerziteta u Tuzli uvedeno je dosta promjena u proces nastave na fakultetima. Od rektora univerziteta smo saznali da je riječ o boljim uslovima studija za studente, ali i nastavnike za čiji se rad također uvodi jedna vrsta evaluacije. Cilj je, kaže rektor, izbjeći monopol koji su do sada pojedini nastavnici držali na određenim predmetima, ali omogućiti zdravu konkurenciju.
Novi statut Univerziteta u Tuzli u potpunosti je usklađen sa zakonom o visokom obrazovanju Tuzlanskog kantona koji je donesen prošle godine. Riječ je o dokumentu koji je jedna vrsta unutarnjeg zakona svakog univerziteta. Njime su regulirane ključne odredbe koje idu u pravcu poboljšanja kvaliteta nastave, rješavanja statusa studenata i matrikulanata, posebno kada je u pitanju polaganja zaostalih ispita. Uveden je i takozvani princip izvrsnosti koji podrazumijeva rotaciju nastavnika na više fakulteta. Time nije umanjena plaća, niti norma nijednom nastavniku, napominje rektor Univerziteta u Tuzli. Pojedini predmeti ne budu ekskluzivno pravo jedne grupe nastavnika. Znači, matematika na elektrotehničkom fakultetu i na RGGF-u ili mašinstvu treba da ima jednak tretman i praktično svaki nastavnik će biti rotiran po fakultetima kako bi se i u tom segmentu napravila bolja prolaznost, efikasnija nastava, a i ukinule neke privilegije koje su bile ekskluzivno pravo da samo jedna grupa nastavnika drži jedne predmete na jednom fakultetu. Kada je u pitanju realizacija naučno-istraživačkih projekata iz domena međuuniverzitetske suradnje u zemlji i inozemstvu, napravljeno je dosta poboljšanja. One podrazumijevaju nekoliko segmenata. Da su nosioci projekata jedina odgovorna lica za realizaciju projekta, da imaju potpunu autonomiju kod apliciranja, kreiranja tima sa kojim će se taj projekat realizirati. Praktično sve do posljednje faze realizacije projekta, a službe univerziteta, uključujući i rektora, sa uredima su svojevrsni servis koji pravi ambijent da se ti projekti realizuju. Zatvoren je i konkurs za izbor 13 dekana na 12 fakulteta i Akademije Univerziteta u Tuzli. Dekani su izabrani na 4 godine. Oba doma federalnog parlamenta prihvatili su nacrt zakona o šumama te zadužili predlagača, Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, da organizuje i provede javnu raspravu po kantonima za izradu prijedloga zakona o šumama. Tokom javne rasprave u Tuzlanskom kantonu, resorno ministarstvo i nadležne institucije iz oblasti šumarstva su uložili primjedbe na 48 od ukupno 98 članova koliko ih ovaj zakon sadrži. Tokom javne rasprave na nacrt zakona o šumama najviše primjedbi se odnosilo na zaštitu i očuvanje šuma, kaznene odredbe, upravljanje šumskim fondom i način na koji je predloženo obračunavanje opšte korisnih funkcija šuma u Federaciji BiH. Gdje je predlagač predložio jedan novi model koji je neispitan i neuhodan. Naravno, htio je se dodvoriti poslodavcima koji su obveznici do sada bili te plaćanja te naknade na jedan način koji ne bi bio provodljiv, jer dao sam si za pravo da ispitam taj model i takav model nije uopće moguće provesti na terenu, jer ono što su oni predvidjeli, a to je da ide putem registracije na motorno vozilo određena naknada grama po kilometru CO2, takav parametar se nigdje ne upisuje ni u servisnim knjižicama automobila, niti se provodi na tehničkom. Primjedbe su iznesene i na prebacivanje nadležnosti koje bi uslovila nova zapošljavanja, a koja nisu predviđena novim zakonom o radu. Istovremeno, organizacija čuvarskih službe, koja je svojevremeno kantonalnim zakonom, a i prethodnim federalnim zakonom bila trebala da bude organizovana u okviru kantonalne uprave za šumarstvo, ista bi se vratila u javno preduzeće šumarstva, odnosno u javna preduzeća šumarstva, tako da bi svi uposlenici koji sad rade u kantonalnim upravama diljem federacije se vratili u preduzeće šumarstva, a istovremeno imamo na sceni novi zakon o radu koji takvu stvar nije predvidio. Ipak, kada je ova oblast u pitanju, Tuzlanski kanton ima svoj zakon koji je na snazi, a uskoro će dobiti i svoju novu verziju koja će dodatno urediti ovu oblast u vidu izmjena i dopuna zakona o šumama u Tuzlanskom kantonu. Ovaj zakon nije u suprotnosti sa federalnim propisima.
Prošlu godinu u radu kantonalne agencije za privatizaciju obilježili su postupci privatizacije u komunalnoj privredi. Takvih preduzeća na području Tuzlanskog kantona privatizirano je skoro 50%. U agenciji ističu da će se i dalje detaljno baviti rješavanjem ovog problema, ali i da će se uhvatiti u koštac s problemom 30 firmi za koje je pokrenut postupak stečaja i pokušati smanjiti njihov broj u registru ove agencije. U prošloj godini kantonalna agencija za privatizaciju imala je pune ruke posla. Privatizacijom je zahvaćeno 42 preduzeća iz svih djelatnosti. U 2016. najviše sporova se odnosilo na komunalna preduzeća. Skoro 50% ovih preduzeća je privatizirano, a agencija je odlukom Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona provela proceduru poništavanja ove privatizacije, kažu u agenciji za privatizaciju. Ti postupci su trenutno na sudovima, neki su riješeni, neki su još uvijek u toku i samo mogu da kažem u najkraćem da imamo neki 7 riješenih predmeta, 4 su još uvijek u toku. 3 nisu uopšte bilo obuhvaćena ovim postupkom jer su blagovremeno u toku prije privatizacije izvršili snižavanje dobara opće upotrebi i imamo 3 neprivatizovana preduzeća iz komunalne djelatnosti nastale podjelom komunalca u Banovićima. U protekloj godini Agencija za privatizaciju Tuzlanskog kantona imala je aktivnosti vezane i za komercijalna preduzeća i rudnike. Tu nije došlo do privatizacije bilo kog preduzeća iz razloga što nismo imali prijava od resornih ministarstava na području Tuzlanskog kantona. Pripremali smo konjovu kladnju, poznati jeli kao muška voda. Bili smo zaista blizu što se tiče agencije, ona je izvršila sve pripreme, međutim nije se okončao postupak finansijske konsolidacije preduzeća, te preduzeće odlukom vlade najvjerovatnije će biti predloženo i da će se pokrenuti postupak stečaja. U ovoj godini, ističe direktor agencije, bit će potrebno utvrditi da li se trebaju djelimično, kompletno ili nikako privatizovati veterinarske stanice. Na području Tuzlanskog kantona ih ima ukupno 10, a u agenciji će nastojati da ovaj problem riješe u narednom periodu. I ove godine će se uhvatiti u koštac sa problemom 30 firmi za koje je pokrenut postupak stečaja i pokušati smanjiti njihov broj u registru ove agencije. Građani Tuzlanskog kantona slabijeg imovinskog stanja mogu ostvariti besplatnu pravnu pomoć u kantonalnom zavodu za pružanje pravne pomoći. U protekloj godini zavod je imao oko 1240 predmeta, uglavnom vezanih za radnička prava, maloljetničku delikvenciju i bračne sporove. S obzirom na ekonomsku krizu u kojoj se nalaze mnogobrojni građani Tuzlanskog kantona, broj zahtjeva za pružanje besplatne pravne pomoći svakodnevno se povećava, kažu u zavodu. Besplatnu pravnu pomoć moguće je ostvariti na osnovu nekoliko kriterija koji su regulisani Zakonom o pružanju pravne pomoći. Imaju je građani koji ostvaruju pravo na stalnu novčanu pomoć. Zatim nezaposlena lica, penzioneri sa najnižom penzijom ili penzioneri koji primaju ino penziju koja ne prelazi iznos najniže bosansko-hercegovačke penzije, te djeca bez roditeljskog staranja, kaže direktorica kantonalnog Zavoda za pružanje pravne pomoći Mersija Jašarević. Samo u prošloj godini kantonalni zavod za pružanje pravne pomoći imao je oko 1240 predmeta. Ukupan broj predmeta u kantonalnom zavodu za pružanje pravne pomoći kreće oko 1240. Od toga u krivičnim predmetima, odnosno u krivičnom postupku, 560 do 570 predmeta, parničnom 450 otprilike, prekršajnom oko 200 predmeta, van parničnom negdje oko 20 predmeta, tako da je to znači oko 1240 do 1250. Također imamo otprilike jednaki broj stranaka koje se obrate u toku godine ovom zavodu, to je otprilike 1600 do 1800, evo možemo tako reći.
primimo stranaka, znači u toku godine. Da bi se mogla ostvariti besplatna pravna pomoć, potrebno je ispuniti i poseban uslov, a to je da građanin ne posjeduje imovinu koja može biti predmet izvršenja po zakonu o izvršnom postupku. Jasnije, ne može imati nekretnine ni u posjedu, ni u vlasništvu, naglasila je Jašarević. Radeći na ovim predmetima, u zavodu kažu da je u posljednje vrijeme ponajviše primjetan povećan broj predmeta vezanih za bračne sporove. U nastavku dnevnika. Projekat razvoja ruralnog poduzetništva u Kalesiji bi trebao plasirati preko milion konvertibilnih maraka. U osnovnoj školi Lipnica planirano više projekata kojim će se unaprijediti kvalitet nastave. Sutra oblačno vrijeme. U Kalesiji uskoro počinju radovi na izgradnji i modernizaciji putnih komunikacija, ali i drugih infrastrukturnih pretpostavki za razvoj ruralnog poduzetništva. U naredne 4 godine Međunarodni fond za razvoj poljoprivrede IFAD u okviru projekta razvoja ruralnog poduzetništva u Kalesiji bi trebao plasirati preko milion konvertibilnih maraka. Samo u ovoj godini iskoristit će se sredstva veća od pola miliona maraka. Na području Federacije Bosne i Hercegovine u drugoj polovini marta planira se otpočeti asfaltiranje lokalnih ruralnih puteva u okviru projekta razvoja ruralnog poduzetništva. Sredstva za te namjene osigurao je Međunarodni fond za razvoj poljoprivrede IFAD. Kalesija je jedna od 4 općine na području Tuzlanskog kantona gdje se realizira projekat razvoja ruralnog poduzetništva. Riječ je o direktnoj finansijskoj i tehničkoj podršci novim poljoprivrednim proizvođačima koja je startala prošle godine. Uskoro bi trebalo početi izgradnja infrastrukturnih pretpostavki za dalji razvoj poljoprivrede ovog kraja. Radi se o najvažnijem projektu izgradnja hladnjače za prijem voća i povrća. Kapaciteta do 200 tona i predračunske vrijednosti do pola miliona maraka. A druga dva projekta se odnose na izgradnju putne infrastrukture. Ovdje se upravo nalazim na lokaciji na kojoj će se raditi jedan projekat. To je putna komunikacija Kalesija Gornja, znači ova poslovna zona Kalesija Gornja, do Osmaka preko Sprečkog polja. Veliki značaj ovog projekta je u tome što će se poboljšati uslovi korištenja poljoprivrednog zemljišta u Sprečkom polju i ujedno će opština Kalesija imati bolju putnu komunikaciju sa susjednom opštinom Osmaci. Projektom je predviđena i modernizacija puta Donje Vukovije-Krušik-Živinice, na što se dugo čekalo. Tako će se konačno riješiti pristupni put za određeni broj imanja, postojeće poljoprivredne kapacitete, a u isto vrijeme doprinijeti razvoju novih. Manje će se lomiti mašine, bit će pristupnije parcelama, znači će se moći doći, a najskraja interes je da dvije opštine imaju, da su povezane sa više puteva, nek da bude samo onaj jedan put, jer je velika zaobilaznica bila oko, znači, Dubrave, tamo Živinice, pa onda ovamo, a ovako će se to presjeći i vjerovatno manje troškovi goriva, manje sve. Poljoprivrednici kažu da se već tokom prošle godine počelo raditi na popravci pristupnih puteva, što je već olakšalo obradu zemljišta. Projekat ruralnog poduzetništva vrijedan je 34 miliona konvertibilnih maraka, što omogućava dalji razvoj i poboljšanje ruralnog poslovanja povećanjem i unapređenjem proizvodnih kapaciteta na nivou farme, kao i rashladnih i skladišnih kapaciteta tržišne infrastrukture u svih 27 projektnih općina u Federaciji Bosne i Hercegovine. U naredne 4 godine Međunarodni fond za razvoj poljoprivrede IFAD bi na području općine Kalesija trebao plasirati preko milion konvertibilnih maraka. Samo u ovoj godini iskoristit će se sredstva veća od pola miliona maraka. Ova finansijska pomoć će aktivirati i sredstva iz budžeta, znači u 2017. godini za realizaciju svakog ovog projekta je planirano kofinansiranje opštine. Recimo za ovaj put opština Kalesija će morati da izdvoji preko 100.000 maraka. Uporedo sa realizacijom ovog projekta iz Međunarodnog fonda za razvoj poljoprivrede najavljuju početak novog. Njime će biti osigurano 56 miliona eura za razvoj ruralne konkurentnosti u Bosni i Hercegovini u narednih 10 godina. Križevići su povratničko mjesto u koje su se njegovi prijeratni stanovnici vratili prije 17 godina. Danas već kažu da o sebi i ne razmišljaju kao o povratnicima. Rade na čemu temelje svoj pogled u budućnost i zato mnogima mogu biti primjer.
U Križevićima, smještenim u blizini Zvornika, živi oko 2000 ljudi. Iako je većina stambenih kuća porušena tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, većina ih je obnovljena i u njima Križevčani danas žive, rade i bore se za bolje sutra. Jedan od njih je i mladi Elmir Hodžić, koji se ovdje vratio 2000. godine. U Tuzli se školovao, a onda otisnuo se u svijet, tražeći posao. Pisao sam rudarski fakultet bio, međutim nije mi išlo. Pa sam odlučio se napustiti bio Bosnu i Hercegovinu, otišao sam za Hrvatsku, tamo sam bio 2 godine radio, pa sam se vratio, onda sam išao dalje, sve dalje i dalje, bio sam i u Švicarskoj i u Norveškoj i na kraju sam se opet vratio tu. Zbog velike ljubavi prema autima, sa Dajđom, s kojim je od malih nogu jer mu je otac poginuo u ratu, pokrenuo je autoškolu. U Tuzli je završio obuku za instruktora. Radimo, održavamo firmu, tek smo krenuli. Polako radimo, nadamo se da ćemo ići ka boljem i da ćemo ponovo još investirati, još ulagati, da ćemo moći još zaposliti ljudi nešto, pa da li za predavanje teoretske nastave, da li neki novi obrt. Prije rata većina stanovnika radila u industriji. Danas većinom se bave stočarstvom i proizvodnjom jagodičastog voća. Također proizvode i mlijeko. U posao ulaze samostalno, a imaju podršku Federalnog ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice. Posebno su im značajne donacije steonih junica i podrška u dogradnji pomoćnih objekata. Cijelo vrijeme ovdje je aktualno otkup mlijeka i onda dosta je ljudi, posebno moje generacije, se posvijetilo tome i nabavi se po 5 do 10 stočnih grla koji daju laktaciju, mlijeko, dobro, i onda to budu neki prihodi koji su, pa recimo, 2 prosječne plate u federaciji, može se od 6 i više krava zaraditi. Na ovom području otvorena je prva radnja u prvim danima povratka. Njen vlasnik se prisjeća teškog početka. Jesi jedan od prvih u Republici Srpskoj, prvi koji je otvorena firma, čak davne 99. ili 2000. I bilo je sjedište u Dugom dijelu. Inače, evo i ova trgovina nosi ime Dugodijelka po tome. Jer to je bilo prvo mjesto koje se vratilo u Republiku Srpsku 20. aprila 1996. U Križevićima je pokrenut internet portal koji će pratiti vijesti sa područja Zvornika. Registruju se taksi vozila, priprema se pokretanje nekoliko malih obrta, a ljudi se okreću i uzgoju tovnih bikova. Rad je, kažu, jedini spas. U osnovnoj školi Lipnica priprema se nekoliko projekata u ovoj školskoj godini. U toku je ugradnja UV filtera koji će omogućiti da učenici u školi svakodnevno imaju čistu pitku vodu. U cilju unapređenja rada i stvaranja boljih uslova u obrazovanju, osnovna škola Lipnica uskoro sarađuje sa lokalnom zajednicom i brojnim organizacijama. Trenutno je u ovoj školi aktuelno nekoliko projekata. Jedan od njih odnosi se na obezbjeđenje pitke vode za učenike kroz projekat Fondacije Tuzlanske zajednice i resornog kantonalnog ministarstva. U toku je i ugrađivanje UV filtera sa kojim će naši učenici dobiti čistu pitku vodu, zahvaljujući projektu Tuzlanske fondacije i Zavodu za javno zdravstvo. Nama izuzetno važnih jeste rad sportske igraonce uz saglasnost, znači, ministarstva i u saradnju vijeća roditelja i menadžmenta škole. Otvorili smo školsku igraonicu za učenike od 1. do 5. razreda. U aktivnosti se uključuju svi učenici, njih oko 130 iz ove i njene područne škole. Jedna od aktivnosti bila je bazar, od čijih je sredstava nabavljena računarska oprema. U ovoj školi aktivna je sportska igraonica, osnovana u saradnji sa lokalnim fitness klubom. Ova sportska igraonica je krenula sa radom početkom februara ove godine. Okuplja veliki broj djece, sad broj negdje kreće se od 20 do 30 članova. To su većinom djece uzrasta od 1. do 5. razreda osnovne škole. Tu se većinom rade bazični sportovi, gimnastika, atletika i tako, znači sve kreditne strukture koje su bitne za dalji razvoj djeteta kroz njegovo dalje odrastanje. Unutra imamo mnoge zabavne aktivnosti poput gimnastike i atletike i mnogo će se nas prijaviti na to da se odmaknu od računara. U ovoj godini planirana je popravka oluka na područnoj školi za što im nedostaje sredstva. Također žele urediti salu i bar djelimično okrečiti školu. U saradnji sa roditeljima žele u dvorištu napraviti mini park, postaviti klupe i urediti cvjetnik. Toliko u dnevniku, slijede sportske aktualnosti i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno veče.
licu su počele da mi se pojavljuju neprijatne i bolne akne. Već poslije nekoliko nanošenja akne su potpuno nestale. Selton sadrži prirodni antibiotik koji uništava bakterije koje uzrokuju i nastajanje bubuljica. Kada sam primijetila izražene strije, poželjela sam da riješim taj problem. Prijateljica mi je preporučila Selton. Selton obnavlja ćelije kože, uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. Utakmicama na Košovu i u Krupi na Vrbasu kompletirano je 19. kolo nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Sarajevo je kao domaćin očekivano slavilo protiv Viteza 1-0, dok je Željezničar istim rezultatom u gostima savladao Krupu. U jučerašnjim susretima postignuti su ovi rezultati: Mladost Sloboda 3-1, Radnik Olimpik 2-0, Metal Ege Široki Breg 1-0 i Čelik Zrinski 1-1. Zrinski je prvi sa 39 bodova i sada ima samo 2 boda više od drugoplasiranog Sarajeva. Sloboda je ostala šesta sa 29 bodova. U okviru 16. kola prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše, Tuzlanska Sloboda je u Majdanu pred oko 1500 gledatelja pobijedila ekipu Leotara rezultatom 99-72. Na taj način košarkaši trenera Velimira Gašića osigurali su 2 kola prije kraja prvog dijela sezone nastup u Ligi 6 za prvaka Bosne i Hercegovine. Domaći košarkaši vodili su cijelu utakmicu, a gosti su jedinu u 22. minuti poenima Luke Radmilovića uspjeli susret dovesti u neizvjesnost kada su stigli na 3 poena za ostatka 49-46. To je bilo sve jer se razigrao Almir Hasandić koji u prvom poluvremenu postigao samo 5, a u drugom čak 20 poena i uz Enesa Latifagića bio je najbolji igrač utakmice. Hasandić utakmicu okončao sa 25, a Latifagić sa 22 poena. U ekipi Leotara Bojan Pelkić je ubacio 20, dok je Marko Stavanović dodao 17 poena. Inače, 2 kola prije kraja Lige 10 poznati su svi učesnici Lige za prvaka. Pored Slobode i branioca naslova i gokeje, plasman u Ligu 6 osigurali su još Royal Bosna, Spars, Zrinski i Takanj. Atletska reprezentacija Bosne i Hercegovine osvojila je 3 medalje na dvoranskom prvenstvu Balkana održanom u Beogradu, a koje je bilo uvertira Evropskom atletskom prvenstvu u dvorani koje će se držati narednog mjeseca. Zlatnu medalju za našu zemlju osvojio je Zeničanin Abedin Mojzinović koji je nastupio u utrci na 800 metara. Trku je istrčao za 1:51.08 i vlasnik je trećeg najboljeg vremena na 800 metara na Balkanu za ovu godinu. Tuzlak Rusmin Malkočević nastupio u utrci na 400 metara te osvojio srebrnu medalju uz lični rekord koji sada iznosi 48,23 sekunde. Rezultat Malkočevića je sedmi u ovoj sezoni na Balkanu. Treći osvajač medalje je bacač kugle Mesut Pezer koji je sa 20,12 metara došao do srebrnog odličja. Državni rekordi su oboreni u dvije discipline. Na 400 metara rekord Bosne i Hercegovine je ostvarila Alisa Bečić, dok je novi državni rekord postavila i štafeta 4x400 metara za muškarce u sastavu Rusmir Palkočević, Stefan Čuković, Semir Avdić i Abedin Mojezinović. Stonotenski klub Krika iz Tuzle danas je organizovao humanitarni turnir za veterane i rekreativce. Sva prikupljena sredstva sa ovog turnira usmjerena su za liječenje mladog stonotenisera Krike Adisa Muharamogića, koji je već 6 mjeseci pod tretmanom liječenja na klinici Sveti Vid u Beogradu i za čije liječenje je potrebno izdvojiti oko 12.000 konvertibilnih maraka. Na turniru je nastupilo oko 60 stonotenisera i stonotenisirki iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, a takmičenje je održano u dvije jakosne grupe A i B divizija. Ovome dodajemo informaciju da su muška i ženska kadetska ekipa Kreke osvojile treća mjesta na državnom prvenstvu koje je u subotu održano u Foči. Tuzlanske kadetkinje su igrali u sastavu Ema Lovrić i Medina Zlatanović, dok su za kadete nastupili Amari Sabegović i Bakir Smajlović. Ekipe je predvodio trener Goran Rajčić. Želite mlađu kožu bez bora, akni, ožiljaka i strija? Izaberite najbolje. Selton od sada je dostupna u svim ljekarnama. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Pašteta pileća Ervix, 150 grama, samo 0,90. Salama pileća posebna, 350 grama, 1,50. Majoneza Polimark, 2 puta 300 ml, 3,30. Eurokrem Nusa, 750 grama, po ekstra cijeni, 4,80 konvertibilnih maraka.
Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimično može pasti i malo kiše. U Bosni malo do umjereno oblačno i sunčano. U Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno. U južnim i jugozapadnim područjima može pasti malo kiša, na planinama malo snijega. Vjetar slab južnog smjera. Jutarnja temperatura između minus 2 i 4, a najviša dnevna između 10 i 15, na jugu zemlje do 17 stepeni. Nevjerovatna akcija u Grgapromu Žirinice. Kuhinje od izuzetno kvalitetnog Mediapana, visoki sjaj po cijenama već od 250 konvertibilnih maraka. Kuhinje od drveta po sniženim cijenama sa 1300 na 750 konvertibilnih maraka. Namještaj za predsoblja, cipelari, kupatelski ormari po nižim cijenama i do 50%. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grgaprom Žirinice. Niže temperature uz mjestimično tmurno vrijeme kod većine ljudi će negativno djelovati na raspoloženja, hroničnim bolesnicima će uzrokovati poteškoće. Na putevima u Bosni i Hercegovini vozi se uz povoljne vremenske uslove. Još uvijek traju radovi na području Hrvatske na graničnim prijelazima Bosanski Brod-Slavonski Brod, gdje se trenutno čeka od 40 minuta do 1 sat, i Orašje-Županja, gdje su zadržavanja znatno kraća.